U opštini Stara Pazova trenutno je bez posla 865 lica, od toga više od polovine su žene. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica primećuju i promene u strukturi nezaposlenih. Više od polovine su stariji od 50 godina, a mnogo je nekvalifikovanih osoba, rekla je u emisiji Strogo lokalno direktorka Marijana Grabić. Na našoj evidenciji je sada skoro 50% lica starijih od 50 godina i taj procenat je veći za 15% nego pre 10 godina. Ono što takođe možemo da primetimo jeste da je broj nekvalifikovane radne snage, znači broj lica koji imaju samo završenu osnovnu školu ili nepotpunu osnovnu, 40%, što zaista otežava njihov put do posla. Znači ako je lice, na primer, starije od 60 godina, ima samo završenu ili nema ni završenu osnovnu školu, zaista to može da bude problem da dođe do posla gde poseduje određene sposobnosti da bi neki posao radilo. Sa druge strane, sve je manje mladih na evidenciji. Sremska filijala je izabrana za pilot projekat pod nazivom Garancija za mlade, u okviru kojeg postoji nekoliko izvora finansiranja za određene mere, među kojima je i pokretanje sopstvenog biznisa. Subvencije je iskoristilo blizu 60 osoba. Mogu da konkurišu i apliciraju da dobiju subvenciju 300.000 dinara, odnosno 330.000 dinara ukoliko se radi o osobama sa invaliditetom. Preko nacionalne službe broj lica iz Stare Pazove je 24, znači 24 lica su registrovala svoju preduzetničku radnju i plus 32 lica su registrovala preko opština Stara Pazova i nacionalna služba su udružila sredstva i sufinansirala tu meru samozapošljavanje. Preko IPA projekta devetoro mladih će dobiti uslugu mentorstva kao podršku na početku svog rada preduzetničke radnje. Poslodavcima se pružaju subvencije za zapošljavanje teže zapošljivih lica, također se finansira program javnih radova, a nacionalna služba finansira i niz programa dodatnog obrazovanja i obuke.